الرحمن الرحيم اللهم إنا من كان خيرا إلى ربنا وسيلا من رب العالمين. Slava i hvala Allah subhanahu wa ta'ala nikako i kao njegova veličina i koliko samo Allah subhanahu wa ta'ala dolikuje, neka je salavat i salam i njegova poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam i njegovu časnu porodicu, sva stvari i sve muslimani koji slijede u dobro do sudnjega dana. Za Allah subhanahu wa ta'ala dozvolu večeras ćemo odpočeti s govorom o postu. Pošto nam dakle uskoro dolazi Ramazan, pa je potrebno da se svake godine govori o propisima posta, da se podsjetimo. Inšallah dalo nekoliko naših predavanja, dakle do Ramazana, teći po knjizi ovom poznatoj vrhunac čežnje, po šerijetskim dokazima ili dakle originalno Bulugul Maram, Nehidatil Ahkam od velikog islamskog učenjaka Ibn Hadžara Asqalani rahimahullahu ta'ala. Dakle, uglavnom ona će biti osnova koju ćemo raditi, uzimati hadise i komentarisati, budući dakle da je to najbolja knjiga koja je sakupila dokaze kojima dakle argumentiraju islamski učenjaci svoje stavove. Dakle, to je knjiga koja je sakupila sve hadise, bez obzira da li bili vjerodostojni ili slabi, koje dakle islamski učenjaci koriste u argumentovanju svojih stavova i dokaza. Pa će dakle komentar ako Bog da ići sa spomenom hadisa nešto reći o samom prenosiocu hadisa, temi spomenuti koristi koje proizilaze iz tog hadisa. Večeras, prije nego što odpočnemo sa samim jednim hadisima i kojim komentarom, rećemo nešto dakle o samom postu, njegovom značenju, propisanosti i koristima posta. Jer kao što uvijek na početku govori sa značenjem posta, tako i ovdje, dakle, poznato vam je da postoji jezičko i šerijetsko značenje, pa jezičko značenje posta, se na arapskom kaže ili saum ili sijam. I njegovo značenje veže se za drugu riječ u arapskom jeziku, imsak, znači ustezanje. Pa tako tamo lingvističari, arapski lingvističari, dakle u knjigama, riječnicima arapskog jezika, naći ćemo dakle da kažu za svakog onoga koji se usteže od bilo čega, od hrane, pića, govora, od tuđih mahana, ne želi da zalazi u tuđi život, tuđe probleme, tuđe mahane, kažu za njega slavnim postačem. Svaki onaj koji se usteže od nečega, kako kaže Ebu Bejda rahimahullahu ta'ala. I slične riječi nalazimo u Kur'anu Kerimu, kada Allah subhanahu wa ta'ala govori o Marijemi, spominje dakle ono što je ona rekla i što je preporučeno da kaže فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا i reci, ja sam sa milostivom zavjetovala da ću postiti. Ovdje dakle ova riječ sauma, post vraća se na jezičko značenje, dakle ustezanje. Reci, ja sam se milostivom zavjetovala da će se usteznuti od govora, kada je došla sa Isaom, ali i salatu wasalam, kada ga je rodila i došla svome narodu, koji je narod počeo optuživati za svašta, ona se ustegnula od govora i onaj koji je govorio bio je Isa, ali i salatu wasalam, jeli koji je govorio još o beba. Poznat sam riječ koja je rekao, inni Abdullah, atani u kitab, doista sam ja Allahov rob, dao mi knjigu ili daće mi knjigu i time odgovara i kršćanima i židovima, kršćanima koji su ga uzdigli na stepen božanstva, židovima sa riječima Allah će mi dati knjigu i Allah mi je dao knjigu, jer odgovara židovima koji su ga u potpunosti dakle zanegirali. Nisu priznali je li njega kao poslanika i vjerovjesnika. Što se tiče šerijetskog značenja posta, dakle ono što nas interesuje, kažu islamski učenjaci, ima brojne definicije postoje, dakle kod islamskih učenjaka, razlike su neznatne, uglavnom dakle, je li definicija, sveobuhvatna definicija bi bila obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala nijetom ustezanja od muftirata, dakle onoga što kvari post od strane određene osobe u određeno vrijeme. Pa dakle, ova riječ na početku, kod definicije obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala mora da postoji. Kod ovoga ibadeta i kod svakog ibadeta, jer svakim ibadetom obožavamo samo Allaha subhanahu wa ta'ala, nikoga drugog, pa tako i posti. Ne postimo radi toga što imamo koristi za naše tijelo, ne znam što je od koristi za naše tijelo da postimo, da malo smanjimo, jel? I slično. Ili zbog toga što je u nekim mjestima postalo adet, mi živimo u tim mjestima ili adeti da ljudi poste ovako, poste iz običaja, ne, dakle već post mora biti radi Allaha subhanahu wa ta'ala s njim, na prvom mjestu je li nijetima obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, a zatim je li dozvoljeno nakon toga imati druge nijete. Zatim se
kaže, je li u vjerodostojnom hadisu kući, dobro vam je poznat hadis poduži, u kojem odmah Allahu poslanik alejhi salatu vesselam na početku spominje riječi Allah subhanahu wa ta'ala koji kaže svako čovjekovo djelo i svako djelo sina Adamovog pripada njemu i vraća se njemu. Osim posta, on je za mene i ja za njega posebno nagrađujem. Vjerodostojan hadis. Pa islamski učenjaci muhadisi komentarišući ovaj hadis pojašnjavaju šta to znači. Svako drugo djelo pripada čovjeku, vraća se njemu, osim posta, pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, ostaje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao islamski učenjaci sutra na sudnjem danu, kada budu izmirivane nepravde, nasilje, od tog dotičnog čovjeka, vjernika, uzimat će se od njegovih svih drugih dijela i vraćati onima kojima je učinio nepravdu nasilje. Uzimati od namaza, zekata, hadža, zikra, učenja Kur'ana i ostalo, sadake i ostalo. Uzimati se do svih tih dijela i vraćati drugima, osim od posta. Post će ostati nedjelno. Od posta će neće uzimati. Kao što Sufjan ibn Uyejne, rahimahullah ta'ala, poznat učenjak iz generacije Tabina, kaže sutra na sudnjem danu će dakle Allah subhanahu wa ta'ala ovako izmirivati nepravdu među ljudima, pa će uzimati od svih njihovih dobrih dijela kada dođe do posta. Potroše se dobra djela svih drugih, dakle namaza, zekata, hadža, zikra, sadake i ostali dobri djela, potroše se salapi, davajući drugima, dođe se do posta. Ostane samo post, to se drugo, što bismo rekli obravo, ostalo je samo post. Allah subhanahu wa ta'ala, kako Sufjan ibn Uyejne, rahimahullah ta'ala je spominje, Allah subhanahu wa ta'ala će preuzeti na sebe da izmiri preostalu nepravdu, neće ništa uzimati od posla. Pa će preuzeti na sebe da on izmiri tim stvorenjima, jer nepravdu, a sa poslom će da se čovjeka u džene. Kako spominješ je knjiga. Ovdje kada se kaže s nijetom ustezanja od muftirata, dakle nijet mora da bude prisutan. Svakog dana kada postimo, moramo da zanijetimo šta postimo, o čemu će biti detaljnije govore. Da li je obavezni post, ramazanski post ili neki drugi obavezni post, kao što je poznato da postoji, ili dobrovoljni post. I svako jutro, dakle svakog dana treba da se zanijeti, da ne zanijetima nekao što pojedini radi na početku mjeseca samo zanijete i misle da kada je dovoljno nije za cijeli mjesec. Budući dakle da je ovo ibadet koji se prekida od zore do akšama. Zatim ne posti su, zatim ponovo od zore do akšama, zatim se jede, pije i ostalo. Dakle, prekinuti ibadet, stoga je dakle da svaki dan koji ispravni mišljen potreban nije. Od muftirata, muftirati jesu dakle zabranjene stvari, ono što je zabranjeno činiti tokom posta, kada postimo, u toku dana. Prije svega dakle od jela, pila i spolnog odnosa, snošaja. Ove tri stvari učenjaci su složni, da je to zabranjeno tokom posta, oko drugih stvari postoji razilaženje, čemu se da biti detaljnije govora. Od strane određene osobe, misli se dakle od muslimane, muslimanke, od muslimana da bi njegov post bio ispravan, jeli i primjen kao njegova obaveza, jeli traži se da bude punoljetan, ljubno sposoban, razuman i od muslimanke se još pored ova dva uslova uvjetuje, jeli uslovljava da je čista hajza i nifasu, nije u hajzu i nifasu. I određeno vrijeme, misli se dakle, od pojave zore, da druge zore, od prave zore, budući da ima lažna zora ili prava zora, da prva zora koja se pojavljuje nekih 15-20 minuta lažna, zatim je prava zora, od te prave zore do zalaska sunca ili do akšama. Post mjeseca Ramazana, kao što nam je poznato, jedan je od temelja Islama. Jedan je od temelja Islama. I o njegovoj propisanosti govore i Kur'an i Sunnet i o njegovoj propisanosti su složeni svi islamski učenjaci, imaju dakle jednoglasno mišljenje. Pa u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala propisuje post 183. ajetom sure Al-Baqara, kada kaže Jalla Jalaluhu ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post, kao što je bio propisan onima prije vas, da biste bili bogobojazni, da biste se griha klonili. Poznati su vam hadis Džibrila, kada je došao u liku čovjeka, pa upitao Allahov poslanika alejhi salatu vesselam o imanu, islamu, pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjavajući šta je islam, spomenuo je 5 temelja, 5 stvari i među njima spomenuo je post. Također hadis Abdullaha ibn Omara, u kojem Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže islam je sagrađen na 5 temelja, pa spominje šahadet jedan i drugi, spominje uspostavljanje namaza, izdvajanje zekata,
hađ, hodočašćenje Kjabe i spomenuti dakle post. I na osnovu dakle ovih jasnih kuranskih i hadijskih tekstova islamski učenjaci imaju jednoglasan stav da je propisan i obavezan post svakom dakle punoljetnom, sposobnom vjerniku i vjernici dakle s obzirom na muslimima. I islamski učenjaci su složni da onaj koji poredne obavezu posta, ovdje čovjek koji je i bio musliman, bio prije musliman i porekne obavezu posta i kaže da ne treba postiti, je li takav čovjek islamski učenjaci jednoglasni, takav čovjek postaje nevjernik. Oko osobe koja priznaje obavezu posta, ali ne posti bez ikakvog razloga ili zbog određenih razloga koje on smatra da su opravdani, nisu opravdani, islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje oko takvog čovjeka, kakav je takav čovjek, ima Ahmed i nekolicina učenjaka od njega, smatraju također takvog čovjeka nevjernikom, dok većina džumhur islamskih učenjaka takvog čovjeka smatraju vjernikom, ali kažu da je na velikoj opasnosti, u velikoj opasnosti. Kada je propisan ramazanski post, kada je stavljen u obavezu, stavljen je druge godine po hidžri, kao što islamski učenjaci u mjesecu Šabanu, druge godine po hidžri, prije mjeseca Ramazana. U mjesecu Šabanu, prije mjeseca Ramazana, druge godine po hidžri, i složili su da je Allah poslanik alejhi selatu vesselam postio 9 Ramazana. Kažu dakle da je propisivanje posta teklo postepeno, ne odmah. Nije odmah dakle propisan post ovakav kakav mi danas postimo, već kažu da je išlo postepeno propisivanje posta, odvijalo se postepeno, pa je prvo propisan post, ali je ljudima, vjernicima ostavljeno na izbor da li ili da poste, ili da za svaki dan posta nahrane po jednog siromaha, miskina. Ukoliko neće da poste, dakle ostavljeno je na izbor. Ukoliko neće da poste, da nahrane po jednog siromaha, miskina, za svaki dan posta. I Allah subhanahu wa ta'ala to spominje dakle u sljedećem 184. ajetu kada kaže فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ. A onaj koji da više, dakle kada hrani siromaha, miskina za onaj dan koji nije postio, ko da više, njemu udjeli više, nego što je potrebno, to je dobro za njega, ali bolje vam je da posti. Dakle, u ovoj prvoj fazi ostavljeno je na izbor, hoćete li posti ili nećete posti, ako nećete posti nahranite, ali je preporučivano da se posti. Bolje je bilo da se posti. A zatim dakle dolazi druga faza, kada se stavlja u obavezu postu na kakav danas, nema izbora osim bolesniku i bolesniku. Dakle, čovjek koji je na putu može da ne posti i bolesnik može da ne posti, pa kada prođu ti razlozi putovanja bolesti, onda se takvim osobama preporučuje i traži od njih da naposte propušteni dan. Sa određenim razlogama, zavisno koji je bolesnik, zavisno koji je putnik, kako se god osjeća na putu i slično čemu će oko Boga doći detaljnije govori. Pojedini islamski učenjaci kada govori o ovim fazama propisivanja posta spominju prije ove dvije prve. Postave jedan post po samom dolasku u Medinu. Allahov poslanik alejhi selatu vesselam je zatekao Medinjane da poste Jevm Ašura. Dakle, i on je, Allahov poslanik alejhi selatu vesselam postio, rekao mi smo preči Musavu nego oni, pa su postili Jevm Ašura, a zatim drugi godin koji su je tekao ovako propisivanje ovog velikog ramazanskog posta. Koristi posta su ogromne. Kada bismo se vratili na knjige učenjaka, mogli bismo spominjati veliki broj tih koristi. Ja ću spomenuti neke, dakle, sa strane šerijata, a također medicinari ili doktori sa svoje strane mogu da spomenuti ljudi koji su sigurni posta. Pa tako, od koristi posta jeste da je post jedno od dijela za koje Allah subhanahu wa ta'ala obećava svoj oprost onome koji dakle bude postio, ustrajavao u obaveznom postu i također u dozvoljenom postu ili dobrovoljnom postu, Allah subhanahu wa ta'ala obećava mu oprost i veliku nagradu, kao što stoji u suri Al-Ahzab 35. ajetu. Post je za muslimana ogromno dobro, kada bi samo znali, dakle, pored obaveznog posta postali bi dobrovoljni post, jer s njim dolaze ogromne nagrade od Allah subhanahu wa ta'ala, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ovom 184. ajetu suri Al-Baqara. Post je jedan od razloga koji vjernika postiču na bogobojaznost. A čovjek izgrađuje kod sebe bogobojaznost, svjesnost od Allahovog subhanahu wa ta'ala nadzora, postiče ga post da se kloni grijeha, kao što stoji dakle u ovom 183. ajetu. Da biste bili bogobojazni, da biste se kloni grijeha i slično. Kao što također stoji u hadisu Abdullah ibn Mas'uda, radijallahu ta'ala, kada je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, preporučio
omladinu koja može da se ženi, a ima mogućnost da snosi troškove ili bračnog života da se ženi, neka se ženi, a oni koji to nisu u mogućnosti neka poste, jer će im post biti zaštita. Post im pomoći da se čuvaju svoj spolni organ, da se čuvaju svoj pogled. Pa je također post štit i utvrda kojom se musliman štiti i ogradio od džehennemske vatre, kao što je došlo u dosom hadisu kod imama Ahmeda. Post štit od strasti i njihovog zadovoljavanja na dozvoljen način, kao što je došlo u ovom hadisu od Allahu Mensuda kod bilježi Buhari i Muslim. Jedan dan posta na Allahovom putu udaljava postača od džehennemske vatre 70 godina, kao što je došlo u hadisu da je mu tepako naredno. A u drugom hadisu, u drugom predanju stoji da ga udaljava koliko je između nebesa i zemlje od džehennemske vatre. Također post je oporuka Allahovog poslanika alihi salatu wasalam u kojoj je oporučio jednom od svojih ashaba da posti, rekavši na kraju la adne lehu, la mitle lehu. Njemu nema ništa ravno niti slično. Posti, jer postu nema ništa ravno, ništa slično. Zbog čega je određena skupina učenjaka zauzela stav da je post najbolje djelo. Post najbolje djelo u islamu. Dakle, obavezni post je najbolje djelo u islamu, iako da po ispravljenim mišljenju na čemu stoji većina islamskih učenjaka da je namaz u njihovo vrijeme, je li najbolje djelo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Postač će ući u džennet na posebna vrata koja se zovu Rejjan. I na ta vrata niko više neće ući, dakle kada uđu sutra u džennet. Zatim post je prvo svojstvo vjernika muslimana koji ga uvodi u džennet. Post je otkupnina za grijehe. Postač će biti nagrađeni bez računa. Postač ima dvije radosti. Radost na dunjaluku kada se raduje iftaru, raduje se što mu je Allah subhanahu wa ta'ala omogućio da isposti još jedan dan da ga provede u ibadetu. Allah subhanahu wa ta'ala posebno dragom raduje se onome što ga čeka nakon iftaru, što mu je dozvoljeno djela pića spolnog odnosa i raduje se druga radost sutra na ahiretu kada sretne svoga gospodara sa ovim izuzetno važnim ibadetom koji je Allah subhanahu wa ta'ala posebno drag i također zadah iz usta postača Allah subhanahu wa ta'ala kaže od mirišan. Sve ovo je došlo da povije u dosljednom hadisu. Post će se zauzimati za postača sutra na sudnjem danu, kao što stoji u dosljednom hadisu da će doći Kur'an. I post i zauzimati se za učača i postača. Pa će postač reći, gospodaru moj, ja sam bio razlog da se on ustegne od svojih strasti. Zbog mene, dakle, nije upražnjavao svoje strasti, nije pio, pa primi moje zauzimanje za njega, pa će se i prihvatiti zauzimanje posta za tog postača. Post je jedan od načina otklanjanja zavisti, prezira, mržnje, posveća i sprsa. Ko posti tražit će Allaho subhanahu wa ta'ala liča, Allahovo zadovoljstvo, umre u tom danu, dok je postač, njemu je džennet obećan. Onome ko ustrajava u dobrovoljnom postu, nakon obaveznog posta, Allah je za takvog pripremio visoke odaje govorce u džennetu, kao što je u doslom hadisu. Postač se sve dok posti, sve dok se ne iftari prima dova. Po vjerodostojnom hadisu, sve dok jedi posti, dok se ne iftari, njemu se prima dova, dakle uputi kao postač i po jednom dijelu učenjaka čak i prilikom iftara. Iako različite dakle oko tog hadisa, Ibn Hajar rahimahullah ta'ala hadis je ocjenio dobrim, da se također prima dova kada se iftari, tokom iftara, kada se iftari, da se tada prima dova postaču, dok šejh Albani rahimahullah ta'ala taj hadis ocjenio slabim. Spremanje iftara postaču ima ogromnu nagradu, kao što nam je poznano. I zbog ogromne nagrade za post, uzvišeni Allah, dželle dželaluhu, propisao je post kao otkupninu za brojne prijestupe. Prekršaj, grijeh. Kada čovjek počini grijeh, Allah subhanahu wa ta'ala preporučuje mu da posti da se otkupi za taj grijeh, za tu grešku, za taj grijeh. Pa na hađu, ukoliko čovjek nije u mogućnosti da obavi hađ kako treba, ima ozljedu na svome tijelu, Allah subhanahu wa ta'ala preporučuje mu da posti. Pa onaj, kao što je došlo, dakle sve ovo je došlo u Koranu. Pa onaj koji se bavi lovom, lovi dok je hađija, je u umranskim obredima, lovi za prijestup, taj da se iskupi posti. Pa onaj koji nije u mogućnosti na hađu da zakolje hedi, da zakolje kurban, kao što je poznato, dakle postoje 3 vrste hađa, jer 2 vrste hađa zahtijevaju od hađe da zakolje hedi kurban, ne misli to je kurban koji nije koliko hađki. Bajram nego dakle ovo je od propisa te 2 vrste hađa da se zakolje kurban. Pa onaj koji nije u mogućnosti, nema imetka, a želi dakle da obavi tu vrstu hađa koja je bolja, po većim dijelu islamskih učenjaka, ne može da kupi taj kurban
kurban za nezakonje, preporučuje mu se da također posti. Onaj koji prekrši zakletvu, može da se iskupi postom. Onaj koji kaže za svoju ženu da mu je zabranjeno, kao što mu je majka zabranjena, liha, kao što stoji na početku sure Muđada, propis je tamo. Ako želi ponovo da priđe svojoj ženi, da mu žena bude kao i prije, treba da posti 60 dana uzastopno. Pa nek se dobro čuva. 60 dana uzastopno. Onaj koji ima spolni odnos sa svojom suprugom u toku posta, toku dana namazanskog posta, treba da se iskupi ili može da se iskupi ili sa također postom. Ali 60 dana uzastopno. Pa da se djelimo na to. Zatim, autor rahimahullahu ta'ala ibn Hajar, prvi hadis koji je spomenuo u svome poglavlju o postu, jeste hadis Ebu Hureyre radijallahu ta'ala u kojem kaže da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "La taqaddamu Ramadana bi sawmi yawmin wa la yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasum." Nemojte ići ispred Ramazana sa jednim ili dva dana. Nemojte postiti jedan ili dva dana prije Ramazana, zabranjuje svima Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Osim čovjeka koji je uobičavao postiti svoj post, on neka posti. Dakle, nikome nije dozvoljeno da dan ili dva dana prije nego što nastupi Ramazan posti, osim čovjeka koji je uobičavao da posti svoj post, on neka posti. Pa prije svega, Ebu Hureyre radijallahu ta'ala poznato vam je skoro bila hudba na osnovu hadisa koji prenosi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala, pa čuli ste Ebu Hureyre radijallahu ta'ala prenijeti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam rođen 31. godine po slonu, nakon događaja sa slonom, 31 godinu nakon toga, prihvatio je islam 7. godine po hidžri, u godini Hajbera, prije na Hajbera i učestvovao na Hajberu, zatim se neprestano družio sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, najviše od svih ashaba, što su mu posvjedočili također svi ashabi, zbog čega je najviše i prenio hadisa od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kako učenjaci hadisa kažu, da je prenio 5374 hadisa. Zato se dakle pouzdano zna da je taj broj prenio hadisa od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Od tih, dakle, brojnih hadisa, 609 hadisa, kaže Buharija i Muslim na isti način, dakle ono što se zove mutefakun alejh. Bio je kadija u Medini, pored Ibn Abbasa i Ibn Omera, radijallahu ta'ala anhuma, bio je poznat, kako kaže Ikrimen, rahimahullahu ta'ala tabiin, bio je poznat Ebu Hureyre po tome što je svaki dan znao izgovoriti 12.000 puta subhanallah, subhanallah. I govorio bi da izgovara ove riječi subhanallah onoliko puta koliko je li prijedi njegova krvarina. I poznate su brojne druge riječi koje je govorio za sebe Ebu Hureyre radijallahu ta'ala. Klanjao je dženazu Ajši, jer je ona majka vjernika Ajša radijallahu ta'ala prešla 57. godine po hidžri. A Ebu Hureyre, koji je pravni mišljenju 59. godine po hidžri, na samrti je govorio, kao što ste čuli, govorio je: "Allahumma inni uhibbu liqa'aka fa ahbib liqa'i." Gospodaru moj, ja priželjkujem susret s tobom, ja volim susret s tobom, pa zavoli ti susret sa mnom. Tako predstavljaju 59. godine po hidžri u Medini, ukupanje u Erlinu. Prenosi hadis od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, u kojem Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranjuje da se posti dan ili dva prije nego što nastupi mjesec Ramazan. Pa je dakle strogo zabranjeno postiti prije mjeseca Ramazana dan ili dva. Strogo je zabranjeno. Dakle, strogo, ne pokuđeno, ne ispred ostrožnosti, jer da se posti, da je dozvoljeno postiti slično, kao što se islamski učenjaci razišli, po ispravnijem mišljenju na čemu je džumhur većina islamskih učenjaka jeste dakle da je zabranjeno postiti. Jer ovdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je zabranjuje. Imam Malik rahimahullahu ta'ala kaže u svom jednom djelu Muvatta: "Nisam vidio nijednog učenjaka, niti fakiha, pravnika, da poste ove dane, dan ili dva prije Ramazana, niti je do mene došla vijest da je neko od selefa postio ove dane, naprotiv učenjaci su to prezirali i bojali se ove novotarije i bojali se toga da neznalice ne pripoje Ramazanu ono što nije od Ramazana." Ljudi koji ne poznaju ove propise, neznalice džahdi, smatraju da je obaveza postiti dan ili dva prije Ramazana, da se na takav način dočeka Ramazan. Pa, dakle, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ovdje u ovom hadisu to zabranjuje, islamski učenjaci dakle tako konstatuju zabranu. Bavde, al-Bahiri i drugi, dakle, iz zahirijske škole, kažu koliko bi čovjek i postio, ne osvrće se dakle na ove zabrane i na govor islamskih učenjaka
Ukoliko bi čovjek i postio, njegov post ne bi bio ispravan. Hadis, kao što ste primijetili, na kraju izuzima osobe koje su običavale postiti. Koje su običavale postiti svoj post, to jest postiti ponedjeljak ili četvrtak. Da se desi dakle da je ili ponedjeljak ili četvrtak taj dan prije Ramazana. Takva osoba može da posti. Njoj se ovim hadisom ne zabranjuje njen post. Ona je dakle običavala postiti tokom cijele godine ponedjeljak i četvrtak i desi se da je petak Ramazan, a četvrtak dakle ona posti svoj dobrovoljni post, ona posti radi svoje ustaljene prakse, a ne dakle radi Ramazana. Ne želi dakle sa tim danom da to lako uđe u Ramazan, već dok svoje ustaljene prakse takva osoba može da posti. Ili osoba koja nije uspjela da naposti iz prethodnog Ramazana, ostalo je nešto joj dana iz prethodnog Ramazana, pa nije uspjela da naposti te dane, tamam dakle do nastupa sljedećeg Ramazana. Ona može dakle da taj dan ili 2 dana prije Ramazana može da posti. Ili osoba koja se zavjetovala, gospodaru moj, ako mi daš to i to, ja ću postiti određeni broj dana. Pa nije uspjela da taj svoj zavjetni post isposti i ostalo je još dan 2, ima pravo, ima mogućnost da posti dakle taj dan ili 2. Njoj se ne zabranjuje na ovim hadisom taj post. Jer dakle, oni ništa od toga ne postoje radi Ramazana, već imaju svoju potrebu, ili je bila njihova ustavljena praksa taj post. Islamski učenjaci razilaze se oko mudrosti. Zbog čega Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zabranjuje da se posti dan ili 2? Šta vi kažete? Zbog čega je zabranjeno da se posti? Zbog čega Allahov poslanik alejhi salatu vesselam? Ja. Kao što je rekao Imam Malik rahimahullah ta'ala rekao je bojim se da ne znam se ne pripuje Ramazanu ono što nije od njega. Ima li još nešto drugo? Ibn Munaqqim rahimahullah ta'ala koji je bio šejh Ibn Hadžara, učitelj Ibn Hadžara. Kaže, mudrost zabrane dana, jednog ili 2 dana prije Ramazana jeste da se čovjek malo odmori, da se čovjek pripremi za Ramazan. Da svoje tijelo pripremi za Ramazan. Uzvraćuju mu drugi, jer islamski učenjaci kažu da je ovo malo podaleko mišljenje. Jer postom se priprema za post. Postom se navikava na post, a ne dakle, nepoštenje. Također tu je i praksa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je većinu Šabana postio, kao što kaže Ajša radijallahu ta'ala, nije postio ni u jednom drugom mjesecu mimo Ramazana kao što je postio Šaban. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, mnogo je postio u mjesecu Šabana. Također, dakle, kao što kaže Imam Malik, bojim se da ne ne pripoje Ramazanu ono što nije od Ramazana, slično spominje Ibn Kajim, rahimahullah ta'ala u svome djelu Tehdibu Sunen, on kao mudrost ove zabrane spominje da se na fila dobrovoljni post ne pripoji, ne sastavi sa fatnom. Obaveza je da se napravi razlika između dobrovoljnog posta i obaveznog posta. Pa kao dokaz za ovaj svoj stav, Ibn Kajim, rahimahullah ta'ala spominje hadis koga bilježi Abu Dawud. Hadis, dobar hadis. Potreban za nas, vjerodostojnim da učine šejh Albani rahimahullah ta'ala na kraju svoga života. Pa u tom hadisu kod Abu Dawuda se spominje, pratite, dakle, potreban je hadis. Spominje se da je jedan čovjek ashab ušao sa drugim ashabima u mesdžid i klanjao sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam obavezni namaz. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam predao selam, završen dakle obavezni namaz, zatim je taj čovjek ustao da klanja još. Sunnete uspane, kao što se radi kod nas. Pa je taj čovjek ustao da klanja još. Htio da zanijeti, onda radi Allah skočio, uvatio ga za rame i povukao dole. I rekao mu, jer doista ehlul kitab, sljedbenici knjige, nisu uništeni ni zbog čeg drugog, da zbog toga što između njihovih molitvi nije bilo razlike, nije bilo prekida. Između njihovih molitvi nisu pravili prekida, nisu pravili razliku između svojih molitvi, pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podigao pogled, čuo da se nešto dešava, podigao pogled, čuo je riječi Omera radijallahu ta'ala, zatim rekao, o sine Hattabu, Allah te pomogao istinu. Kako bježi Abu Dawud u brojem 922. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala također kao mudro spominje da se sa ramazanskim postom počinje na osnovu viđenja mlađaka. Ramazan počinje kada vidimo mlađaka. A
a ne sa dan ili dva. Polako uhodavamo se i na takav način da odpočinje Ramazan. Ne, Ramazan odpočinje onda kada se vidi mlađak. Pa kao da hoće da kaže da oni koji tvrde da treba dan ili dva postiti prije nego što nastupi Ramazan, kao da žele da ospore ovaj propis od počinjanja mjeseca Ramazana, a to je viđenje mlađaka. I u hadisu stoji da spomen 1 ili 2 dana, zabrana 1 ili 2 dana prije Ramazana da se posti, je li dozvoljeno da 3., 4., 5. dan prije Ramazana da se posti dozvoljeno. Postoje hadis u kojem se spominje i doći ako Bog taj hadis, njegova ocjena i komentar tog hadisa, u kojem stoji kada nastupi druga polovina Šabana nemojte postiti. Pa dobar dio islamskih učenjaka osporila je ovaj hadis. Osporila je ovaj hadis i kažu da hadis nije vjerodostojan, da se može raditi, da se može postiti, i praksa Allahovog poslanika alejhi salatu najbolje govori da je on postio u Šabanu, mnogo. A oni koji su rekli da je hadis vjerodostojan ili dobar u najmanju ruku kažu da je pokuđeno postiti nakon što nastupi druga polovina, dok je zabranjeno postiti dan ili 2 prije mjeseca Ramazana. Zatim, od Ammara ibn Jasira radijallahu anhu prenosi se da je rekao: "Men sama al-yawma alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim." Drugi hadis kojeg spominje Ibn Hajar. Da je rekao Ammar ibn Jasir, plemeniti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu jedne prilike, ko posti dan koji se sumnja, on je nepokoran, neposlušan prema Abul Qasim sallallahu alejhi ve sellem. Ko posti dan koji se sumnja. Taj dan koji se sumnja je da li zadnji dan mjeseca Šabana ili prvi dan mjeseca Ramazana? Ne znam. Dakle, 29 dana mjeseca Šabana je prošlo. 30. noć je nastupila. Tu 30. noć treba izaći, gledati, pratiti pojavu mlađaka. Pa vrijeme bude oblačno. Noć bude maglovita, oblačno. Ne bude se mogao vidjeti mlađak. A sada se sumnja. Možda se pojavio mlađak, ali budući da je vrijeme oblačno, maglovito, kišovito, ne vidi se mlađak. Pa se ta sumnja. Je li se pojavio, je li se predao mlađak ili nije? Pa se sumnja u taj dan. Pa jedni obavezuju da se posti. Kažu, vjerovatno se pojavio mlađak, obavezuju posti taj dan. Drugi kažu ispred ostrožnosti, toga posti. Treći kažu dozvoljeno posti, počne posti, konizam posti. Četvrti kažu onako kako imamo u tom mjestu, kako vođa muslimana u tom mjestu kaže, postiti ili ne postiti, tako se postupa. Većina islamskih učenjaka kaže da je strogo zabranjeno postiti taj dan koji se sumnja na osnovu ovog hadisa. Na osnovu ovog hadisa. Jer na kraju se hadisa kaže da je to nepokornost, neposlušnost prema Abul Qasim. A nije čovjeku dozvoljeno činiti, pa niti iz predostrožnosti, čak jer nečemu što je grijeh prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Ovaj hadis ima svoj povod. Kako kaže Sila ibn Zufar, generacije tabina, iz generacije tabina da su bili kod Amara ibn Jasira taj dan, koji su sumnji. Pa im je Amar ibn Jasir iznio ovcu, a jedan od prisutnih se stegnuo i rekao ja postim. Taj dan koji su sumnji. Jedan od prisutnih, pred njih je plemeniti ashab poznavajući ovaj propis, se taj dan ne smije postiti, taj dan se jede kao svaki drugi dan, mimo Ramazana, iznio je pred njih jelo. Pa jedan se od njih ustegnuo i rekao ja postim, a zatim je Amar ibn Jasir radijallahu anhu rekao onaj ko posti dan u koji se sumnja, on je nepokoran, neposlušan prema Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam. Čujete dakle ovo su riječi Amara ibn Jasir, on ih je rekao, nije rekao Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, ali većina muhaddisa, učenjaka hadisa, kažu da ove riječi imaju isti stepen, kao ove riječi Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam. Jer nije mogao ashab od sebe da govori za nešto da je grije. Može on da kaže grije to ili nije grije nepokornost ili pokornost prema Allahom poslaniku, ali morao je da zna da je to tako. Morao je da čuje nešto slično od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ili je tako bilo poznato za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Stoga dakle većina muhaddisa prihvata ovaj hadis kao kaže Ibn Dar, jer kao da je ga izrekao Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Amar ibn Jasir radijallahu anhu plemeniti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam primio je među prvima islam. Na početku, on je njegova majka, porodica Jasirova, kao što vam je poznato, kako su bili mučeni u Mekki. Prenosio da Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kako kažu muhaddisi, učenjaci hadisa, oko 62 hadisa, od toga 5 hadisa bilježi Buharija i Muslim.
Ubijen je, kao što vam je poznato, u bitci na Sifinu, dakle kad se desila fitna, kad se desila kušnja, u bitci na Sifinu, 37. godine po Hidži je ubijen Amar ibn Jasir, radijallahu ta'ala u svojoj 93. godini. Izašao je i borio se u svojoj 93. godini života. Preselio je, dakle, ubijen 37. godine po Hidži i prije 37 godina od svoje smrti, prije 37 godina obavještena o svojoj pogibnu. Obavijestio ga je Allahov poslanik alejhi salatu selam da će ga ubiti zalutala, zabludjela skupina. Kada su prve godine po Hidži, odmah po dolasku u Medinu gradili mesdžid Allahovog poslanika alejhi salatu selam i sam Allahov poslanik pokazao svojim primjerom da treba imam vođa daje i ostali i oni rade, učestvuju sa svojim ahbabima, prijateljima u dobrim djelima, pa je Allahov poslanik alejhi salatu selam gradio mesdžid i s njim njegovi ashabi. Svi su ashabi nosili po jedan kamen, osim Amara ibn Jasira, i Allah tada on nosio 2 kamena ili 2 kamene ploče. Pa ga je vidio Allahov poslanik alejhi salatu selam i tada ga obavijestio, obradovao, rekao Sumejjinom sina, ubit će zabludjela skupina, a Amar ibn Jasir je govorio gospodar moj, poslušaj, da povijem kao šehida i prosalim na tvojom putu. Tako. Pojedini mu'arihuni ili historičari spominju da je slične riječi mu govorio Allahov poslanik alejhi salatu selam u Mekki, kada bi prolazio pored njega i njegove majke kada su bili mučeni, pa bi on govorio Allahov poslaniče, ovako cijelo vrijeme, ćemo biti mučeni ovako cijelo vrijeme, a on je govorio samo, ali strpite se, da bi me obavještavao, ko, dakle, jedno mišljenje historičara obavještavao je Amar ibn Jasir da će na ovakav način biti ubijen. I ubijen je, dakle, od te zabludjele skupine od ljudi, dakle, koji su došli radi svojih ličnih interesa, radi svojih ciljeva, prohtjeva. Kada je ubijen, a bio je u Zalivu, tako, bio je, borio se s Alijom, rame, kada je ubijen, onda se jasno spoznalo ko je na istinu. Da li Alija radijallahu ta'ala ili Muavija, ko je bio bliže istini, ja da kažem tačnije, ko je bio bliže istini, zbog čega se mnogi pokolebali i odustali potpuno iz bitke ili prešli na Alijinu stranu. Dakle, u ovom hadisu vidimo strogu zabranu posla u koji se sumnja. Dakle, da li je to prvi dan Ramazana ili zadnji dan mjeseca Šabana. Ispravno mišljenje, kao što smo rekli, jeste da je to strogo zabranjeno, a ne dakle da je to pokuđeno ili usjećeno. Svaki onaj koji obožava Allaha subhanahu wa ta'ala na način koji je propisao Allahov poslanik alejhi salatu selam u tome nepogodnost prema Allahu i njegovom poslaniku i tako njegov ibadet neće biti primljen. Dakle, ko bude obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala na sebi svoj način, svojstven način, ne onako kako ga je obožavao Allahov poslanik, a njegov ibadet nije primljen i svojim djelom, svojim postupkom ukazuje na neispravnost svoga šehadeta. Dobrim djelom. Jer onaj koji prizna Muhammeda alejhi salatu selam za Allahovog poslanika ima 4 rukna, mora ispuniti 4 rukna. Jedan od ruknova da bi njegov taj šehadet bio ispravan, jeste da ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala osim onako kako ga je obožavao Allahov poslanika alejhi salatu selam. Nema poslovna udjela. Ili u najmanju ruku tako njegov ibadet neće biti uopće primljen. Jer kao što stoji na početku sure Al-Asr, da bude na sudnjem danu lica napaćena, izborena, koja se umarala na dunjalku, misli da je to ibadet, ali nisu obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala, kako ga je obožavao Allahov poslanik alejhi salatu selam. Tasla, naravno, da će biti bačeni u veliku važnost. Hadis ukazuje na veliko fiksko pravilo, na velika dva fikska pravila. Jedno od njih je da sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Ovaj dan koji se sumnja, dakle sumnja se u taj dan, ne može da potiskne ubjeđenje. Ubjeđeni smo da je mjesec Šaban, još uvijek. Iz mjeseca Šabana se izlazi sa upotpunjavanjem 30 dana, jer mjesec ne može biti manji i kraći od 29 dana, niti duži od 30 dana, ili kada se vidi mlađak. Da upotpunimo mjesec Šaban sa 30 dana ili da vidimo mlađaka naredni mjesec Ramazan. Na takav način da ušavamo sa Šabanom. Je li tako? Pa ubijeđeni smo da traje još uvijek Šaban, nije se ispunilo 30 dana, nije se napunilo 30 dana, nije se vidio mlađak. Ubijeđeni smo na mjesec Šaban, ne izlazimo iz njega na osnovu dakle ove sumnje. I također drugo pravilo, osnova je ono na čemu smo. Osnova je dakle da smo mjesec Šaban, pristanimo zbog bolza, što će nas dakle izvesti sredu prosom. I na kraju hadisa dakle kaže Amar ibn Jasir zata hafa Ebel Qasim. Iskazao je nepokornost, poslušnost ili nepokoran, neposlušan prema
Qasim bila je kunja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam po njegovom najstarijem sinu Qasim. Poznato Qasim. Qasim, Ibrahim, reći Abdullah. Kako je bilo ime Abdullah? Pa ili pa. Abdullah ima primjer. Pa islamski učenjaci su razilaze kada je preselio Qasim, jedni kažu prije poslanstva, prije nego što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam postao poslanik, dok drugi kažu da je preselio nakon što je postao poslanik, kada je postao poslanik, jeli, nakon toga preselio je Qasim, kada je preselio mušrici su, jeli, vrijeđali Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i govorili za njega, spominjali ga Ebter, da je on Ebter, da će ostati bez potomstva, nakon toga je objavljena sura Al-Kawthar, u kojoj se kada spominje da je Allahov poslanika alejhi salatu vesselam dati mnogo dobro, da će mu dati mnogo dobro, a da su oni, jeli, ti koji će ostati bez potomstva. Također, Qasim je bila osobina Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Qasim, dakle, jeste onaj koji dijeli, koji raspodjeljuje. Kao što stoji u vjerodostojnom hadisu, jasnom hadisu da je rekao innema ena Qasimu Allahu yudi. Ja sam onaj koji raspodjeljuje i dijeli među vama, a Allah je taj koji daje. On je taj koji daje na faktu, koji daje opskrbu, a ja sam dakle taj koji dijeli među vama ili dijelim posao. I dozvoljeno je dakle opisivati Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam po njegovim onim osobinama, ali kao što nam poznato iz sure Huđurat, prvog i drugog ajeta, nije dozvoljeno dozivati Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam osim po poslanstvu, osim po vjerovjesništvu. Nije bilo dozvoljeno za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ashabima da ga dozivaju o Muhammede, o Ebul Qasim, da ga dozivaju. Ali tako je bilo dozvoljeno, jeli, da ga opisuju sa ovim drugim osobinama, kao što ga je tako opisao i Amar ibn Jasir radijallahu ta'ala. I također za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam nije bilo dozvoljeno ashabima da sebi nadiju ovaj nadimak Ebul Qasim. Nakon njegove smrti dozvoljeno. Nakon smrti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam dozvoljeno je muslimanima i brojni su učenjaci, islamski učenjaci koji imaju nadimak Ebul Qasim. Kao što je rekao jasno, vjerodostojnom hadisu kod imamo Muslima, jeli, nazivajte se mojim imenima, a ne